Javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za energetsku sanaciju porodičnih kuća raspisan je prošlog utorka i traje do 14. septembra. Izazvao je veliko interesovanje. Realizuju se tri komponente, to jest mere: zamena stolarije ugradnjom PVC stolarije, zamena kotlova ugradnjom kotlova i peći na pelet, biomasu ili sečku i ugradnja solarnih sistema za zagrevanje sanitarne tople vode. Znači, ove tri mere su predmet, za njih mogu da se prijave naši sugrađani, vlasnici objekta, opet ponavljam, vlasnici porodičnih kuća, preduslov uopšte da se neka prijava uzme u obzir jeste da je objekat legalan, da je vlasnik objekta podneo prijavu, da vlasnik objekta živi u tom objektu i da su po osnovu javnih prihoda obaveze po tom objektu izmirene. Svaka prispela prijava biće bodovana po pet različitih kriterijuma. Prvi kriterijum koji uzima taj neki efekat socijalnog elementa jeste broj površina po broju članova, a drugi je stanje stolarija, treći stanje fasade, četvrti stanje sistema grejanja i peti energent koji se koristi. Znači, nakon bodovanja formiraju se liste, oni preliminarna lista, potencijalni korisnici koji imaju pravo, znači to potencijalno pravo, njih će njihove objekte da obiđe komisija, da konstatuje validnost podataka koji su prijavljeni, stanje objekata i nakon toga se kreće u realizaciju. Za meru nabavke solarnih kolektora postoji jedan ponuđač, tako i za nabavku kotlova na biomasu, dok za zamenu PVC stolarije dobitnici sredstava mogu da biraju između sedam ponuđača. Udeo sredstava koje obezbeđuje grad Pirot ide do 50% vrednosti investicije. Od mere za ugradnju stolarije do 100.000 dinara ili 50%, kod solarnih kolektora do 120.000 ili 50% i kod grejnih tela, to je kotlova na biomasu, do 85.000 ili 100%. To je ono više puta istaknuto. Ako je račun, ukupni račun veći plastično, znači ako je primjer za PVC stolariju 300.000, mi dajemo, ne dajemo 50% nego 100.000 i obrnuto, ako ukupni račun 150.000, ne damo 100.000 nego 50%, to je 75.000. Ponavljam još jednom da je konkurs otvoren do 14. septembra. Sve dodatne informacije zainteresovani mogu pronaći na sajtu grada Pirota ili dobiti na šalteru broj 14 u uslužnom centru od 8 do 14 sati. Od ponedeljka do kraja konkursa na tom istom šalteru broj 14 dežuraće članovi komisije od 17 do 19 sati i davati sve dodatne informacije kako bi svi zainteresovani lakše mogli da se prijave za ovaj konkurs.